Radovi na armirano-betonskoj konstrukciji mosta nazvanog Bratoljub počeli su 20. oktobra 2015. Dug je 227 metara, širok 14 i uz dvije vozne trake sa obje strane imaće pješačke i biciklističke staze. Zvaničnike koji su danas obišli gradilište burno su pozdravili mnogobrojni građani koji su organizovano stigli u desecima autobusa. Mostovi povezuju, spajaju, preko njih se upoznajemo, prestajemo da se plašimo jedni drugih. Počinjemo da se razumemo i shvatamo koliko smo jedni drugima potrebni. Mostovi nam također omogućuju da radimo, donose poslove, novac, investicije, nova radna mesta. U svojim obraćanjima zvaničnici Srbije i Bosne i Hercegovine i entiteta Republika Srpska naglasili su važnost spajanja ovog mosta sa cestovnim koridorom 11 u Srbiji i crnogorskom lukom Bar, kao i činjenicu da će zajednički granični prelaz pojednostaviti granično-carinske procedure. Most, pa i ovaj 13. na Drini između Bosne i Hercegovine i Srbije, ima i simboličku i funkcionalnu važnost. U stvari mi smo umjesto da ispravljamo krivu Drinu odlučili da je spajamo. I ovaj most je dokaz upravo tog spajanja naroda, ljudi, mogućnost da se brže sretne, brže dođe, a brže i ode. Svakako predstavlja danas zahtjev savremenog života. Radove na mostu Bratoljub izvodi Beogradski konzorcij Ratko Mitrović sa kooperantima. Ukupan projekat sačinjavaju i objekti zajedničkog graničnog prelaza i prilaznih cesta sa bosansko-hercegovačke strane. Most simboličnog naziva Bratoljub na Drini između Ljubovije i Bratunca trebao bi biti završen u septembru ove godine. Ukupna cijena koštanja trebala bi iznositi negdje oko 13 miliona eura. Do sada je Republika Srbija izdvojila 5,52 miliona eura, Federacija Bosne i Hercegovine 7,4 miliona eura, a Republika Srpska 335.000 eura. Marko Divković, BHT1, most Bratoljub, Bratunac, Ljubovija.